dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Isus se uputi na Maslinsku goru. U zoru, eto ga opet u hramu. Sav je narod hrlio k njemu. On sjede i stade poučavati. U tomu pismoznanci i farizeji dovedu neku ženu zatečenu u preljubu. Postave u sredinu i kažu mu: Učitelju, ova je žena zatečena u samom preljubu. U zakonu nam je Mojsije naredio takve kamenovati. Što ti na to kažeš? To govorahu samo da ga iskušaju, pa da ga mogu optužiti. Isus se sagne, pa stane prstom pisati po tlu. A kako su oni i dalje navaljivali, on se uspravi i reče im: Tko je od vas bez grijeha, neka prvi na nju baci kamen. I ponovno se sagnuvši, nastavi pisati po zemlji. A kad oni to čuše, stadoše odlaziti jedan za drugim, počevši od starijih. Ostaje Isus sam i žena koja stajaše u sredini. Isus se uspravi i reče joj: Ženo, gdje su oni? Zar te nitko ne osudi? Ona reče: Nitko, gospodine. Reče joj Isus: Ni ja te ne osuđujem. Idi i od sada više nemoj griješiti. Hvala Isus i Marija, dragi naši pratitelji i pratiteljice. Nadam se da ovaj korizmeni hod, da se odvija u plodonosnom tonu i da unatoč zbivanjima u svijetu nastojite nalaziti nekakve razloge za vedrinu, ali i za prijanjanje uz našega gospodina koji nas vodi prema Jeruzalemu, to jest prema Golgoti, ne da bi nas on tamo ostavio, nego da bi nas vodio prema ljepoti uskrsnuća. I danas on nas upozorava na nešto vrlo bitno. Zapravo poziva nas da shvaćamo bit zakona, naših ljudskih zakona, pa i Božjih zakona, da se ne držimo slovog zakona, to jest da se ne držimo krčevito onoga što zakon kaže, a da zaboravimo bit. Ljudi su doveli jednu ženu za koju kaže da je ona zatečena u preljubu. I po zakonu ona mora biti kamenovana. Zato su došli s kamenom u ruci da bi izvršili to. Ovi Isusovi sugovornici na neki način, možemo reći, čine nekoliko pogrešaka. Najprije, ako su toliko uvjereni da treba ukamenovati tu ženu, zašto dolaze Isusu tražiti na neki način njegovo odobrenje? Neću sada ulaziti u njihove zamke koje postavljaju obično Isusu Kristu, nego jednostavno tim dolaskom želim još uvijek iščitati kroz taj njihov dolazak njihovu dobru namjeru, to jest da nisu još čisti, na čisto s tim zakonom, da ipak nešto u njima stvara određeni nemir. Zato su došli čuti Isusovu mudrosnu riječ s obzirom na taj zakon koji je jasan, koji oni sami citiraju. Dakle, po Mojsijevom zakonu ova žena mora biti kamenovana. Druga pogreška, kako to da je samo žena dovedena pred Isusa? Nije ona mogla činiti preljub sama sa sobom? Zapravo u ovom kontekstu sigurno nije. I gdje je taj muškarac? Naravno da ćemo reći da se nalazimo onda u društvu koje je tada više detektiralo pogreške žena nego pogreške cjelokupnog društva, to jest i muškaraca. I muškarci dolaze s kamenom da bi osudili, kamenovali svoju sunarodnjakinju ili
svoju sugrađanku, kako god želimo. Ovdje primjećujemo, dakle, već tu pogrešku u smislu određenog, rekao bih, razvajanja, određene podjele, određene diskriminacije s obzirom na određene skupine ljudi unutar društva. Tada je bila ženska osoba, danas se možemo pitati prema kakvim skupinama ljudi stvaramo određenu diskriminaciju. Dakle, to je druga pogreška. A Isus ih sada vraća na njih same. Dakle, Isus, dakle, dok je žena na neki način na sudačkoj stolici, Isus na trenutak miče pogled s nje, ali i vrati pogled na one koji su doveli tu ženu da nju optužuju. Ko od vas nikada nije griješio, neka prvi baci kamen. To je nama poznata rečenica koja je gotovo postala uzrečica, jer volimo vidjeti mane drugih, volimo ukazati na tuđe pogreške, a rijetko kad usmjerujemo pogled prema sebi. A to je ono što Isus danas od nas traži najprije, da prije nego bilo što ružno, loše govorimo o drugome, prije nego razotkrijemo nečiju pogrešku, prije nego govorimo neku prljavu stvar o nekome koja je istinita, da nastojimo to činiti s ljubavlju, da nastojimo primijetiti sebe, svoju nutrinu i svoja lutanja. Dakle, ko prvi, ko nikada nije griješio, nek prvi baci kamen. Pazite ovaj prizor. Dakle, Isus postavlja tu tezu, da se tako izrazim, i nastavlja pisati po tlu. I kaže nam evanđelist da su počeli odlaziti jedan za drugim, počevši od starih. Možemo reći zapravo da je to mudrost. Stariji ljudi znaju dobro koliko im je duša prljava, koliko su u životu puno toga pogriješili i koliko zaista zbog tih svojih pogrešaka su pozvani jednostavno imati razumijevanje prema tuđoj i odlazili su počevši od starih. Zamislite taj prizor, kamen koji je bio spreman udarati tu ženu, možemo reći da je već negdje uzdignut kamen na nju, a Isus to kaže diskretno, sramežljivo, teškom dušom, da se tako izrazim, puštaju te kamene da padnu na tlo i onda oni idu svojim putem. Ako želimo još malo dublje razmišljati o ovom odlomku, možemo reći sljedeće. Moja osobna slabost nije nikakav razlog da obezvrijedim objektivnost određenog zakona. Ovime Isus ne želi reći samo griješite, Bog je milosrdan, On će vam sve oprostiti, nema problema, vi samo griješite. Na kraju On kaže toj ženi, ni ja te ne osuđujem, idi i nemoj više griješiti. Dakle, uvijek stoji to, nemoj više griješiti. Ali problem našega društva, a ponekad i u našoj crkvi, jest što mnogi ljudi misle da su oni, eto, vršitelji, izvrsni vršitelji zakona i daju si pravo druge moralizirati, drugima nametati što trebaju reći i kako trebaju živjeti, a da pritom ne vide čovjeka, nego vide samo ono što crkva propisuje, ono što Sveto pismo propisuje i time zanemaruju čovjeka i djeluju jednako kao ljudi onoga vremena. Na to nas Isus poziva. Kada vidim ljude koji previše u ime zatiraju neke zakone, previše mašu zakonima u ime crkve, oprez. Malo sam sumnjiv s obzirom na kvalitetu vjere i s obzirom na kvalitetu razumijevanja baš ove Isusove poruke, koja kaže, ni ja te ne osuđujem, ali idi i nemoj više griješiti. Drugim riječima, govoriti o zakonu, predstaviti zakone kako trebaju, onako kako Sveto pismo kaže, onako kako crkva nalaže, ali da ne zaboravimo nikako čovjeka koji treba izvršiti, pogotovo u onim trenucima kada ne uspijeva izvršiti taj zakon, da ga ne izopćemo odmah iz crkve, odnosno iz našega kruga ili iz zajednice u kojoj živimo, da toga čovjeka ne deklariramo odmah bezbožnikom ili neželjenim i tako dalje, nego da shvaćamo da je on i naš brat ili naša sestra koja zaslužuje i našu ljubav, jer i mi često puta
uživamo ljubav drugih kada pogriješimo. Ponavljam, to ne znači odobriti zlo, odobriti loše, neke loše, loša ponašanja, nego jednostavno imati razumijevanje i pomoći palom čovjeku da se podigne. To je put na koji nas Isus poziva kroz ovo korizmeno vrijeme. On je pao prvi put, drugi put, treći put, ali je ustao. Pa pružimo i mi jedni drugima ruku da ustajemo kada padnemo. To je ono što Gospodin čini s nama u sakramentu ispovjedi, na koji vas pozivam da posebno kroz ovo vrijeme iskoristite, da se očistite, da čujete njegov glas, idi, nemoj više griješiti, ja te ne osuđujem. Bog te blagoslovio.